Obzirom da je općina Kalesa bila jedna od posebno tretiranih općina sa tendencijom napada na ovaj prostor i spajanje sa aerodromom Dubrave i presjecanjem određenih koridora, kalesijski borci u prvom navratu nisu uspjeli zadržati prodor agresora, tako da je došlo do privremenog povlačenja jedinica i prestrojavanja da bi se 23. maja 1992. godine u jednom silovitom napadu oslobodila Kalesija. To je bio nadljudski podvig i bio je jedan preokret u ratu, u historiji Bosne i Hercegovine i borci koji su pokazali da je neprijatelj pobjediv. Dakle, dalji tok rata je sasvim poprimio nove dimenzije. U tom momentu, u tom periodu, ja sam kao pomoćnik komandira stanice javne bezbjednosti Kalesija bio preraspoređen na poslove komandira vojne policije s namjerom i ciljem da se ustroji vojna bezbjednost i da se ustroji kontrola protoka oružja, logističkih sredstava itd. Oslobađanjem Kalesije stvarani su automatizmom su početi stvarati preduslovi za život i boravak, tako da se značajan broj porodica koje su pred agresorom bile prinuđene da se povuku, vratile se i u gradu Kalesija i u prigradskim naseljima, zapadnim prigradskim naseljima je već uspostavljen jedan normalan život koji je pomagao jedinicama na daljem oslobađanju, učvršćivanju odbrambenih linija i daljem uspješnom napredovanju u oslobađanju teritorije općine Kalesije. Nakon oslobađanja, nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma, kao što je poznato, Kalesija je bila jedna od najsrušenijih općina u Bosni i Hercegovini, možda posle Mostara prema određenim izjavama vojnih stručnjaka da je bila posle Mostara i najsrušenija općina. Našim zajedničkim radom i podrškom građana općine Kalesija i naravno svih humanitarnih organizacija koje su se stavile na raspolaganje, mi smo u dosta kratkom vremenskom periodu obnovili značajan broj objekata, zatim smo proglasili na općinskom vijeću općinu Kalesija kao otvoreni grad, otvorena općina i samim tim smo obezbijedili adekvatne i izuzetno kvalitetne preduslove da smo imali najznačajniji broj humanitarnih organizacija koje su svojim donacijama radile na izgradnji kuća, stvaranju pretpostavki za povratak raseljenih Bošnjaka sa prostora Republike Srpske, odnosno predratnih mjesnih zajednica od kojih je Dejtonskim sporazumom formirana općina Osmac. Također smo obezbijedili i sigurnosne uslove za povratak i Srba na prostor federacije kojima je imovina vraćena i jedan značajan dio njih se vratio koji danas živi u Kalesiji, a jedan značajan dio nažalost je zamijenio svoju imovinu, prodao, tako da su sad i struktura stanovništva u tim naseljima promijenjene. Ovo su dani, trenuci, datumi koji se Kalesijci moraju u kontinuitetu pridržavati, sjećati i evocirati uspomene, odati poštovanje i zahvalnost svim borcima, šehidima koji su položili svoje živote u odbranu Kalesije, samim tim Bosne i Hercegovine, odati priznanje ratnim vojnim invalidima i svim demobilisanim borcima i građanima Kalesije koji su, jel, kao što je poznato, sve što su imali stavili na raspolaganje borcima pri oslobađanju prostora općine Kalesija.
Ova prilika je prilika kada trebamo svi jedni drugima od srca čestitati ovaj praznik i zaželjeti puno sreće, zdravlja i uspjeha i da, kao što rekao, na ovaj dan obiđu se mezarluci, položi se cvijeće, oda se poštovanje našim palim šehidima, odnosno palim borcima.